Klijentkinja Jelena, koja inače ima 35 godina, pitala me koje suplemente treba bar s vremena na vreme uvesti u ishranu. Suplementacija bi trebalo da bude individualna i isključivo određena prema rezultatima ciljanih dijagnostičkih procedura, kako bismo zaista imali pozitivan efekat od iste. S vremena na vreme korisno je uzimati sledeću suplementaciju. Recimo, prvo, vitamin E. Organizam nije u stanju da ga sam sintetiše, pa je neophodno unositi ga suplementacijom. Važan je za poboljšanje kardiovaskularnog sistema, olakšava neugodnosti kod žene u fibrocističnim dojkama, jača imunitet, štiti, regeneriše na neki način jetru, napaja kiseonikom sva tkiva u telu i pomaže kod lečenja varikoznih vena. Veoma je moćan antioksidans koji štiti vaše telo od štetnog aspekta različitih toksina. Sledeći, suplement koji bih ja preporučila, to je magnezijum koji održava dobro funkcionisanje nervnog sistema, oslobađa energiju skrivenu u mišićima, reguliše temperaturu tela, sprečava grčeve u mišićima, umanjuje, glavobolju i menstrualne grčeve. Neophodan je za pravilnu ishranu i mozga, nerava i mišića. S obzirom da moja klijentkinja ima više od 35 godina, ja sam joj preporučila i koenzim Q10, jedan je od najjačih antioksidanasa. Koenzim Q10 se stvara u organizmu do 35. godine života, nakon toga dolazi do smanjenja energetskog potencijala. Dakle, smanjenjem se direktno, proporcionalno smanjuje proizvodnja koenzima Q10 i zato je neophodno da ga unosimo putem hrane ili suplementacijom. Svakodnevni stres i jače infekcije smanjuju nivoe koenzima Q10 u organizmu.